Srpsko pozorište u Čikagu vas poziva na dane Dušana Kovačevića. Od 1. do 3. juna Skouki teatar Čikago. Petak 1. jun 20 sati Zvezdana prašina. Subota 2. jun 20 sati Maratonke trče počasni krug. Gostovanje Srpskog pozorišta iz Toronta. Nedelja 3. jun 16 sati Sabirni centar. Karte su u prodaji na www.srpskopozorište.com. Više informacija na portalu Čikago dešavanja plus radio, vaša pozitiva. Ale je obradio, svaka mu čast.